Skoro po šesti put obraćam se u ime članova komisije koji zbog epidemioloških situacija nisu mogli prisustvovati i u svoje lično ime želim da čestitam svima ovaj svečani dan, Dan Svetog Save, a sada će predsednik mi uručiti nagrade dobitnicima srebrnjaka, zlatnika i zlatnika. Vlastno, da se slikamo iz predikma na srca. Dobitnik zlatnika je Maja Sokolović, profesor razredne nastave, Zlatnik dobija i Goran Ignjatović, nastavnik fizike osnovne škole Duša Radović. Priznanje sa zlatnikom dobija Nina Jovanović, profesor fizike i fizičke fizike. Priznanje sa zlatnikom dobija Dragan Kranjec. Kasnije ćemo da se slikamo iz predivka. Zlatnik dobije i Dragan Jovanović, profesor violine muzičke škole, doktor Drago Dragović. Priznanje sa srebrnjakom dobija Milena Cvetković, vaspitačica predškolske ustanove Krajova Zmaj. Priznanje sa srebrnjakom dobije i Dragana Madić, nastavnica osnovne škole 8. septembar. Priznanje sa srebrnjakom dobija i Gordana Pejić, profesor hemije u osnovnoj školi u Karadžiću. Priznanje sa srebrnjakom dobija Brankica Savić, profesor hemije Pirotske gimnazije. Priznanje sa srebrnjakom dobija Dragan Jovanović, nastavnik fizičkog vaspitanja lekarske škole. Diplome su dobili sledeći timovi. Tim Vrtića Lane, predškolske ustanove Čukajoša. Projektni tim Mladi čuvari Stare planine, osnovna škola u Karadžiću. Tim za pisanje i realizaciju projekata Mlekarska škola. Obzirom da prirodne nauke prednjače, očekujem malo više nagrada u toj oblasti, ja? Biće sigurno. I učenik.